Upali je pa stavi. Da se ja upali! Ti gasiš me, kak mi pališ. Ti smešan. Da ću me jem. Da se tu vam. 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 Da se tu Mama najgore še je kupa njega. Dragan pokrio Chasey. Ili još pod zadnicu. Eks Chasey. Da. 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 Pa domaš ti svečicu sad ili šta radiš? Ajde, duvaj. Ajde, Duki, duvaj, ajde. Da spinam, ajde, spinam. Dva. Ajde, zajedno. Tri. Ajde sad. Četiri. Sad, ajde, duvaj. Bravo. Bravo. Ajde drugu. Ajmo drugu. Duvaj. Ajde. Bravo. Bravo. Bravo, Ki. Ajde, bebo. Ajde. Čekaj, nesu celu ruku. E. Ajde, cijela šestica se ne vidi po zemlji.